stvarno zadovoljstvo za muzičku produkciju Radio-televizije Srbije da je deo ovog tima. Ja se zahvaljujem i Damiru, Ivanu, Jugoslavu, svima. I kao što je najavljeno, mi ćemo doprinos muzički, kinematografije i muzika pod ruku, tako od osnivanja, odnosno od prvih dana, pa čak i od nemog filma su zajedno. Kada se pomere John Williams, verovatno Zenja Morikonea, najveći filmski stvaralac, 90. rođendan, 70. i više godina umetničkog opusa Simfonijski orkestar Radio-televizije Srbije, jedan poseban premium program aranžmana čuvenih hitova Johna Williamsa, koji će biti premijerno izvedeni na ovogodišnjem zatvaranju našeg jubilarnog festa. Tako da svi oni hitovi koji su poznati i ostali su decenijama najveće dostignuće muzičkog stvaralaštva, kao što su Superman, Ratovi zvezde, Indiana Jones, E.T., Ajkula, Šindelova lista, bit će na programu Simfonijskog orkestra i taj muzičak, da možemo slobodno kažemo, spektakla na zatvaranju ovog ponavljanja ovogodišnjeg jubilarnog festa.